Upis đaka prvaka počinje 1. aprila, a procedura upisa u školu olakšana je poslednje 2-3 godine, jer roditelji ne moraju više da prikupljaju i podnose dokumentaciju, već škole elektronski povlače izvod iz matične knjige rođenih i prebivalište deteta. Za roditelje je značajno to da su, ukoliko žele da dete upišu u školu kojoj teritorijalno ne pripadaju, u obavezi da do 1. februara podnesu zahtev u željenoj školi, a ona mora da do 30. aprila odgovori da li ima kapacitete za to. Iz Ministarstva prosvete su poručili roditeljima da krenu na vreme sa lekarskim pregledom i da se obrate izabranom pedijatru koji će ih uputiti u to koje procedure moraju da se obave. Sistematski pregled se može obaviti i u privatnoj praksi, ali je neophodno da roditelji kada dođu na upis sa detetom donesu dokaz da je lekarski pregled izvršen. Deca koja nisu primila obavezne vakcine ne mogu se upisati u školu, tako da će pedijatar obavestiti roditelje i uputiti ih da se obavi vakcinacija, jer je takva zakonska procedura i pravilnik o imunizaciji koji se sprovodi u našoj zemlji. U prvi razred polaz za deca rođena od 1. marta 2014. godine do 28. februara 2015. godine. U školu mogu da krenu i deca mlađe od 6,5 godina, ali se može desiti da i mališanima od 7 godina upis bude odložen. To procenjuju stručni saradnici u školi, psiholog ili pedagog koji proveravaju spremnost dece za polazak u školu.